Trka konja, kros, bacanje kamena s ramena, skoku dalje, discipline su i kategorije u kojima se učesnici takmiče već pola veka u okviru manifestacije Komaranska košija. Opština Prijepolje podržava ovaj događaj koji je od velikog značaja i za promociju i razvoj turizma u prijepoljskom kraju. Manifestaciju je zvanično otvorenom proglasio zamenik predsednika opštine Prijepolje Stanko Kijanović. Opština Prijepolje nije žalila sredstva, blizu pola miliona dinara je ove godine opredeljeno za realizaciju i održavanje ove manifestacije. Ne možemo svake godine očekivati fino vreme, evo ove godine je kišovito, ali se nadam da će manifestacija proteći u najboljem redu i mislim da delim mišljenje svih vas. Uz želju da ova manifestacija bude bolja od prethodnih i da svaka sljedeća bude još bolja, sve vas pozdravljam i manifestaciju proglašavam otvorenom. Komaranska košija je sigurno jedna od najvećih manifestacija u Zlatiborskom okrugu i kao takva ima poseban značaj, dodaje Nebojša Svičević, direktor turističke organizacije Prijepolja, kao jedan od organizatora. Manifestacija je sigurno jedna od najznačajnijih i najposećenijih manifestacija u Zlatiborskom okrugu, znači u Prijepoljskoj opštini. Pored ove manifestacije, brojne manifestacija sa velikim brojem posetilaca, jer cilj svake manifestacije da bude propraćena sa velikim brojem posetilaca. Ova manifestacija okuplja od 5 do 6 hiljada posetilaca. Sabor trubača na kolovratu takođe. Sljedeća manifestacija koja okuplja ogroman broj posetilaca je svakako plivanje za časni krst 19. januara, a onda imamo još Limsku regatu, imamo Bajramsku akademiju. To su manifestacije koje okupljaju veliki broj ljudi, znači od 1000 pa gore, što kažem. Organizatori su se pobrinuli i za bogat nagradni fond, a vlasnici grla konja da svoje ljubimce dobro pripreme za trku koja je usledila, pa su tako za većinu očekivanja opravdana. Novčanim nagradama od 80, 40 i 20 hiljada dinara okitila su se grla Priston Boj, Stameni Pik i Bela Sofija. Ja sam Dragan Lazarević, dolazim sa Uba, ušao sam Džanku, dešim Pristona, jako sam ga u Šopcu, dobio sam s njim, jako sam ga sad dobio sam i nadam se ću još dobijati trka, ne samo ovdje po Srbiji. Ja sam najsretniji kad dobijem trku, nebitno da li ovde, da li Šabac, da li Bihać, da li nebitno. Ali ovde je baš nešto, neki jači adrenalin igde bi, nego po Šapcu i po tamo, razumiješ. Pored nagrađenih organizacijom 51. Komaranske košije, zadovoljni su i brojni posetioci, bilo oni koji tradicionalno prate ovu manifestaciju ili pak oni koji su ove godine prisustovali prvi put. Simbolizuje sloga, jedinstvo naroda, sport, sve živo što narod treba da veže. Kažem, sve super, organizacija dobra, došli smo iz dijaspore da ih gledamo, želimo da Džanko pobjedi, to je to. Iz Nemačke, iz Frankfurta. Nisam nikad dolazila, ovo mi je prvi put da dolazim ovde, ali evo vidim da je odlično, znači samo što je loše vreme, to je jedino, a ostalo. Mi smo iz Kolovrat, inače pripadamo, znači ovaj Prijepolju, grad Prijepolje. Biće oduševljenja, narod je zadovoljan prilično. Raspoloženje služi dobro, vidite sami, za pojesti, popiti, provesti se ovde. Naroda ima svi nacija, nema razlike u narodu. Pa ovo se računa kao Komaranska trka Boretino brdo, zvanu. Mi smo to osnovali prije 30-40 godina. I tako svake godine je to tradicionalno takmičenja ima. Imaju pješačka, prva liga, druga liga i tako, bacanje kamena s ramena, skoku dalje. Organizatori su zadovoljni održavanjem 51. Komaranske košije na Boretinom brdu, posetioci i učesnici takođe, bilo da se kući vraćaju sa nagradama, bilo da su uživali u pratećem programu. Manifestaciju je podržala opština Prijepolje sa finansijskim sredstvima od oko 500.000 dinara.